Ove sedmice nešto niže temperature u odnosu na prethodno. Jutros je u Novom Sadu izmereno 23 stepena, a do kraja dana očekuje nas maksimalnih 34. Duva slab vetar promenljivog pravca i ove sedmice nad našim gradom zadržava se polje niskog vazdušnog pritiska. Iako temperatura nije u domenu ekstremno visoke, današnji dan ćemo malo teže podneti zbog visoke vlažnosti vazduha, koja prouzrokuje blagu sparinu. Sutra nas očekuje osveženje u vidu pada temperature, ali i moguće slabe kiše tokom dana. Također sutra će duvati i nešto jači vetar severnog pravca sa udarima i do 7 metara u sekundi. Očekivana jutarnja temperatura 22, najviša dnevna 28 stepeni. I sutra se zadržava polje niskog vazdušnog pritiska. Sutrašnja najavljena kiša pogodovaće svim biljkama. Iako će biti slaba, dobro će doći. Pogotovo voćarskim vrstama, kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Suša će se odraziti i na formiranje rodnih pupoljaka za narednu godinu, znači oni zasebno gdje nema sistema za navodnjavanje. Većina voćnih vrsta obrazuju setne začetke za narednu godinu. Savjetuje se proizvođačima koji imaju sistem za navodnjavanje da to rade u jutarnjim ili večernjim satima, da odlože zelenu rezidbu za kasnije. Kijav može usred zelene rezidbe da se pojavi dodatno, mogu da se pojave ožegotine, a oni zasebima koje nemaju protivgradnu mreže, te ožegotine su prisutne u dosta velikom procentu. A evo i kako nas vreme očekuje u narednim danima. Ove sedmice pad temperature za 10 stepeni u odnosu na prethodnu, te ove vremenske prilike lakše podnosimo. Danas je najtopliji dan u ovoj sedmici, dok nas već sutra očekuje pad ispod 30 stepeni. Ovih dana meteorolozi beleže nešto višu vlažnost vazduha, što uslovljava povremena na oblačenja i sparinu. Današnje biometeorološke prilike nepovoljno utiču na hronične bolesnike i meteoropate. Mogući su malaksalost, smanjena koncentracija i glavobolja. Savjetuje se boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama, kao i smanjenje fizičkih aktivnosti. Bez obzira što će u narednim danima dolaziti do prolaznih naoblačenja, indeks ultraljubičastog zračenja biće u domenu visokog, te je neophodna zaštita od UV zračenja. Zbog visokih temperatura vodostaj na rekama u Srbiji su značajno opali, pogotovo na banatskim vodotocima, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Vodostaji su na takozvanim biološkim minimumima. U narednim danima vodostaj na Dunavu i Savi na pojedinim mestima će se kretati ispod ili oko niskog plovidbenog toka.